Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, Bog želi da se svi ljudi spasu i da naslede Carstvo Božije koje je od postanja veka za čoveka pripremljeno. Međutim, put do Carstva Božije nije tako jednostavan i nije tako lako ostvariv kao što se svakome od nas čini. Mi u stvari ne samo na Carstvo Božje, nego i na život se ukupno gledamo kao na nešto što je nama dato bez uslova, što jeste tačno, ali ipak u životu treba da ponesemo malo truda da pokažemo da smo odgovorni pri primanju tog dara koji je zaista jedan veličanstven, jer život samo Bog može dati čoveku. Niko sam od sebi i niko nikome ne može dati život. Zato Carstvo Božije jeste u stvari, uvek kada čujete za Carstvo Božije, kada su u Evanđelju pominje, u stvari to je živi život u Hristu, to je večni život, to je neprolaznost, to je punoća života. Zato će život i Carstvo Božije uvek biti poređeni. Međutim, da bismo dobili život večni, Gospod nam ne daje uslovljenosti, ali nas preporučuje u stvari na koji način se sledi to Carstvo. I ovo današnje evanđelje o davanju drahme poreznicima u stvari nas podučava da smo mi dužni da na zemlji tvorimo pravdu, milost, mir, istinu, ali da je preteži da se borimo za Carstvo Božije. Odričući se u stvari sebe u ovome veku, mi se pripremamo za večni život i nakupljamo riznicu iz koje nikada neće da iscuri, a to je riznica koja je za večnost, koju ni rđa ne kvari, ni moljac ne proždire, ni lopovi ne kradu. Budite kao deca, govori Gospoda, zašto poredi u stvari učenike svoje i naslednike njegovog obećanja sa decom? Zato što je u deci satkana sva čistota, sva lepota, oni gledaju očima ljubavi, vide bez zlobe, nemaju zadnje misli i prema svima su otvoreni. Upravo ta čista otvorenost jeste putokaz za Carstvo Božije. Čista otvorenost za Boga i za bližnjega, bez predrasuda, bez osude, bez poticanja drugoga i tako dalje, tako dalje. Ako hoćemo, braći i sestre, da uđemo u Carstvo Božije, onda moramo to Carstvo Božije da propovedamo, da živimo njime i u ovom zemaljskom životu, jer nada u Carstvo Božije počinje ovde i sada i ne završava se samo na rečima, nego u istinskom Carstvu koje će doći. Upravo ovaj događaj je ova sveta liturgija i svaka sveta liturgija na svakom mestu u Vaseljenju jeste predukušaj Carstva koje dolazi. Carstva večnoga, Carstva Oca i Sina i Duha Svetoga, Trojičnoga Boga koji nam daruje upravo zajednicu, zajednicu za večnost. Naša je sloboda ta koja će dati presudan odgovor, ali ne samo i naša sloboda, nego naša ljubav, naša vera i naše usmerenje. Usmerenje za ili protiv Carstva Božije. To je upravo onaj odgovor koji je recimo pre nekih 6,5 vekova sveti knez Lazar dao na Kosovu polju, opredelivši se za Carstvo Božije, a ne za Carstvo ovoga veka koje je prolazno i za malena. Zato takvi svedoci vaskrsenja, takvi svedoci Carstva Božije večno žive, kako Gospod kaže, ne idu na sud, nego su prešli iz smrti u život i večno bistaju u Svetoj crkvi. Kako sveti velikomučenik knez Lazar, tako i sveti velikomučenik Miloš Obilić, Titor svete obitelji ove. Vidite kako je njegov spomen ovde u Tumanu živ i postojan vekovima. Nemate prolaznosti, nemate istorije, nema smene generacija koja potire to sveto svedočenje. Sve što je opristovljeno, ono će večno da traje. Zato budite deo Carstva Božije budući u liturgiji. Samo su u liturgiji ostvaruje ta punoća čovekovog prizvanja da sledi tajnu večnoga života, da sledi tajnu domostroja spasenja. To je uvek liturgijski događaj i zato crkva uvek jednako poziva na liturgiju, govori o liturgiji, svedoči liturgiju, preporučuje liturgiju i liturgijom sve meri, liturgijom sve sagledava. Eto, to je tajna budućega veka upravo koja se otkriva ovde i sada, a naše da budemo učesnici ili da okrenemo leđa. Po našem izboru, u stvari, popit ćemo i sud koji će doći u poslednji dan. Neka Gospod svima blagoslov,
svakoga dobra i da budete uvek neprestani živi svedoci Vaskrsnoga Hrista i dolazećega Carstva Božije, i to svedočenje neka bude kvasac koji se u ovom svetu neprestano umnožava na radost vernih i na slavu Svete Crkve Božije, da ste živi i zdravi.